Zbog klizišta koje se tokom vikenda javilo na delu Pržarske ulice, ugrožen je jedini državni put koji Vranje povezuje sa selima Poljaničkog kraja. Iako je odronom zahvaćena samo Kosina, postoji realna opasnost narušavanja funkcionalnosti puta, a time i saobraćajne bezbednosti. Ovo nije prvi put da dolazi do cepanja usled klizišta na ovom delu putne mreže, ispod koga se nalazi provalija dubine i do 60 metara. Ova deonica se prema informacijama iz Puteva Srbije smatra jednim od najugroženijih državnih puteva na teritoriji Pčinjskog okruga. Stručno-operativni tim iz gradske uprave se činio izveštaj o zatečenom stanju, ali je pre ikakve reakcije nadležnih došlo do pogoršanja uslova. Zemljana kosina pored puta, pored veće količine padavina, dodatno je ugrožena mogućim pucanjem plastičnih cevi za vodu, koje ovom prilikom, sudeći po stanju sa lica mesta, nisu oštećene. Ugovor za rekonstrukciju parkinga potpisan je pre nekoliko dana, ističu iz javno-komunalnog preduzeća Parking Servis u Vranju, a u te svrhe predviđeno je oko 2,5 miliona dinara. Da bi se krenulo sa rekonstrukcijom parkinga, prema rečima Marijana Stankovića, direktora javno-komunalnog preduzeća Parking Servis, čeka se na prebačaj novčanih sredstava iz gradske uprave. Pored povraćaja sredstava od oko 2 miliona dinara, Parking Servis očekuje naplatu nadzora nad održavanjem javne rasvete. Ukrupnjavanjem poljoprivrednih poseda smanjuju se troškovi obrade zemljišta, dobijaju se kvalitetni putevi do njiva, kao i navodnjavanje i struju. U narednoj godini, po rečima Aleksandra Janjića, gradskog većnika za poljoprivredu, agroekonomiju i razvoj sela, komasacija zemljišta biće jedan od najvažnijih poslova Odeljenja za poljoprivredu grada Vranja. Neki od najvažnijih poslova biće uređenje atarskih puteva, obezbeđivanje uslova za odvodnjavanje poplavljenog zemljišta, aktiviranje još 6 protivgradnih stanica, kao i dugoročan posao na komasaciji zemljišta. U organizaciji Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave saobraćajne policije počela je akcija pojačane kontrole saobraćaja usmerena na vožnju u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ova akcija je počela u svim državama članicama organizacije TISPOL, odnosno Mreže saobraćajnih policija Evrope, i kako je planirano, trajaće do 17. decembra. MUP je podsjetio da svaka kontrola vozača, odnosno vozila, podrazumeva i obavezno alkotestiranje vozača. Analize saobraćajnih nezgoda u Republici Srbiji ukazuju da se vožnja u alkoholisanom stanju javlja kao uticajni faktor nastanka saobraćajne nezgode u 8,5% od ukupnog broja saobraćajnih nezgoda, odnosno u oko 15% saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Sinoć je u Vranju počela četvrta književna kolonija koja se tradicionalno održava u decembru u organizaciji javne ustanove Narodni univerzitet Vranje, a pod pokroviteljstvom grada Vranja. Početak književne kolonije obeležilo je gostovanje Gradimira Stojkovića, najčitanijeg dečijeg proznog pisca u poslednje dve decenije. Za danas je predviđena interaktivna radionica sa učenicima osnovnih škola, a u okviru druge književne večeri predstaviće se književnica i univerzitetski profesor Slavica Garonja. Sve književne večeri održavaju se u svečanoj sali gimnazije Bora Stanković od 19 časova, a ulaz je besplatan. Četvrta književna kolonija završava se u petak 15. decembra. Vreme danas promenljivo oblačno, uz postepeno razvedravanje i malo toplije. Vetar umeren do jak, južni, minimalna 0, maksimalna dnevna do 11 stepeni Celzijusovih.